Pretpostavljam da ste se sigurno pitali šta se desilo sa Hristom nakon što je sahranjen, nakon što je njegovo telo položeno u grob. Dakle, njegovo telo je ležalo u grobu, a šta je bilo sa dušom? Na Veliku i Svetu subotu ujutru Pravoslavna crkva nam mnogo toga govori šta se desilo sa njegovom dušom, zato što obeležava uspomenu na Hristov silazak u ad, gde je Gospod otpustio, odnosno oslobodio duše svih onih koji su bili zarobljeni smrću. A duše svih upokojenih od Adama i Eve bile su zarobljene smrću. I za nas je prvo važno da se setimo da je čovečanstvo bilo uklonjeno iz raja još od vremena Adama i Eve i da je čovek bio podložan smrti. I reč je o duhovnoj smrti koja je razdvojenost od Boga. Prvo iskušavamo smrt tela koja nije bila namenjena, a potom možemo iskusiti i duhovnu smrt, i to u ovom životu, ukoliko živimo život daleko od Boga, odvojeni od Boga, bez znanja Boga, i onda finalnu, potpunu smrt u onom svetu kada se živi daleko od Boga, iako je duša večna i ne može bukvalno da umre, ali razdvojenost od Boga se vodi kao svojevrsna smrt. Dakle, nakon smrti svih ljudi od vremena Adama i Eve, sve duše onih koji su živeli pa umrli telom, bile su zarobljene smrću u mestu zvanom ad. Ad je svojevrsni zatvor za duše, mesto gde su duše zatočene. I niko od starozavetnih pravednika nije mogao ući u carstvo nebesko, nego je bio zatočen u adu, mestu gde su duše daleko od Boga, od njegovog carstva. Međutim, pre Hristovog raspeća u ad je stigla i duša svetog Jovana Preteče, koji je i u adu propovedao o dolasku Mesije. I tako su mnoge duše već bile pripremljene za Hristov silazak u ad. Kada je Isus umro na krstu, ad je prihvatio njegovu dušu misleći da prihvata dušu običnog čoveka, odnosno đavo, Satana, prihvata njegovu dušu misleći da je to običan čovek. Ali duša Gospodnja nije mogla biti zatočena u adu kao duše ostalih ljudi. Zašto? Zato što on nikada nije učestvovao u prokletstvu praoca Adama kao ostali ljudi. On jeste bio sasvim kao mi, čovek kao mi, ali je bio bez greha, bez prvorodnog greha. Jer nije rođen na isti način kao mi, već je rođen od Duha Svetoga, bez volje muževljeve i bez semeno. Tako da nije primio prvorodni greh koji svako od nas dobija rađanjem. Neprijatelj naš đavo nije mogao ni dotaknuti Hrista, iako je posjedovao svakog čoveka, sve ljude koji su se ikada rodili do Hristovog vaskrsenja. I kao grabljivac, đavo je mislio da je zgrabio nekog čoveka poslanog od Boga, ne shvatajući da je zgrabio samoga Boga. Gospod naš Isus Hristos je telesno stavljen u grob, ali zajedno sa svojim božanstvom, koje je bilo potpuno sjedinjeno sa telom. Tako da telom je bio u grobu, dušom je bio u adu i istovremeno je bio u raju sa razbojnikom koji je bio raspet pored njega na krstu i koji ga je molio: seti me se, Gospode, kada dođeš u carstvo tvoje. Dakle, ljudskom prirodom i božanskom prirodom je bio na tim mestima koje smo naveli. Dakle, Gospod je bio u adu sa svojom dvostrukom prirodom, ljudskom i božanskom, i zbog njegove božanske prirode đavo ga nije mogao zadržati. I zbog toga odmah dolazi do eksplozije. I o tome nam puno govore crkvene himne koje kažu: ad ispušta jecanje dok se razbijaju vrata ada, da spadaju brave i lanci koji se koriste za zatvaranje duša, i Hristos ih podiže iz duhovne smrti ada i vaskrsava, odnosno prevodi u carstvo nebesko. Sledeće himne pokazuju nam veličinu ovog događaja. Danas ad uzdiše: eh, da nisam primio sina Marije, jer kada je došao na mene, razbio je moć moju, razbio je bronzane kapije, duše koje sam držao u ropstvu, kao Bog je podigao.
Slava Gospode krstu Tvome i vaskrsenju Tvome. Sljedeća himna: Danas je ad povikao stenjući, moja vlast je raspuštena. Dobio sam samrtnika, ali ovoga nemoćan sam da zadržim. Sa njim gubim sve one nad kojima sam vladao. Vekovima sam držao mrtve, ali gle, on sve vaskrsava. Slava Gospode krstu Tvome i vaskrsenju Tvome. Dakle, za pravoslavne hrišćane pakao nije strašno mjesto muke i kazne, već prvenstveno bojno polje gdje je vođena velika bitka i naš heroj Hristos trijumfovao je nad neprijateljskom smrću i đavolom koji ima smrt u svojoj vlasti. Eto, toliko od mene danas i želim svako dobro, silu i snagu u Gospodu Hristu.